ideja je krenula spontano. Iako sam imao dobar posao i dobru situaciju, htio sam nešto promijeniti u životu. Ali kad ste mlad i puštate se u nešto nepoznato i nije vas strah ničega, imate snage, imate force, imate znanja i nema nikakvih prepreka da vas nešto zaustavi u nekakvoj svojoj ideji. To je bilo prije 32 godine. Danas imamo jedan ozbiljan pogon koji ima cirka 900 kvadrata, 10 ljudi zaposleno, 30 strojeva, nešto novih, nešto starijih, ali evo, bitno je da imamo vrlo kvalitetan proizvod u konačnici. Pa naša proizvodnja se zasniva na visokoj preciznosti izrade strojnih dijelova. Jedno što radimo zupčanike u top kvaliteti i tu smo poznati jer smo se nametnuli inostranom tržištu. A druga stvar, radimo super precizne strojne dijelove brusnih kretena za američko tržište. Na izvozu je bazirano otprilike oko 40 do 50% proizvodnje. Izvozimo većinom na tržište Europske unije. To su Njemačka, Švedska, Danska, Austrija i također izvozimo na tržište Amerike. Ulazak u Europsku uniju puno nam je olakšao poslovanje, posebno sa kupcima koji smo do tad imali. Puno je manje papirologije, pripreme, puno je brži transport, tako s time i naša proizvodnja se ubrzala, odmah smo dobili 3-4 dana prednosti. Pošto smo specijalizirani, konkurencije ima, ali dobar proizvod on uvijek nađe svog kupca. Mi kroz svo vrijeme poslovanja funkcioniramo tako da smo prisutni s nekakvim inovacijama, pogotovo sad kako je sin završio fakultet, on je tu puno vještiji i ima puno više ideja. Jedan motoreduktor za pogon brodova na struju i sinusni aktuatori koji će radimo za poznatog kupca. Jedan od ozbiljnih stvari bilo je da smo za grčkog naručioca, za jednu veliku mega jahtu, radili dizalice i sohe za dizanje i spuštanje čamaca u more, što je bilo isto jedan veliki posao. Znači, od ideje, nacrta, projekta do montaže na brodu i to smo radili u suradnji sa tehničkim fakultetom u Rijeci. Pa u ovom našem poslu je bitan kvalitetan stroj. Bez kvalitetnog stroja ne možete ništa kvalitetno napraviti. A još bitnija stvar su ljudi. Sad je jedna šansa da, kako se predviđaju novi natječaji i novi mogućnosti dobivanja preko EU fondova, mi ćemo se javiti pa vidimo kakvi će biti. To je natječaj koji raspisuje Minpo, ali vjerojatno će biti investicija teška nekih najmanje 300 tisuća eura. Tim želim kupiti strojeve koji su tehnološki napredni, tako da možemo mi raditi zahtjevnije i kvalitetnije prema krajnjemu kupcu. To bi generiralo povećanjem prihoda i povećanjem zaposlenih. Kad napredujete vi, napreduje društvo i cjelina u kojoj živite i radite. Daljnji planovi su da nećemo stati. Koliko god godina ja radim, uvijek se ulagalo i u prostor, i u strojeve, i u opremu. Nismo nikome ništa dužni. Kroz svo to vrijeme imamo sad jedan bankovni kredit za jedan stroj koji još traje godinu dana. I znači idemo u nove investicije i nova tržišta.